يرواش. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Zahvaljujemo uzvišenom Allahu dželešanu. Od njega pomoć i oprost molimo. Molimo ga da nas sačuva zla koje se nalazi u nama i da nas sačuva zla koje proizilazi iz naših vlastitih tijela. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha. I svjedočimo da je Muhammed alejhi salatu vesselam Božji rob i Božji poslanik. I tvrdimo i kažemo da ono koga Allah uputi niko u zabudu ne može odvesti. A koga on u zabudi ostavi, nema toga koga može uputiti. Također tvrdimo da je Allahov govor najljepši, najbolji, najistinitiji govor, a da je Muhammedova alejhi salatu vesselam uputa najbolja i najispravnija uputa. A svaka novotarija je zabuda, a svaka zabuda vodi u džehennemsku vatru. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas je od jednog čovjeka stvorio, to jest od Adama alejhi salam. Od njega je stvorio njegovu suprugu, to jest Havu alejhi salam. A od njih dvoje je mnoge muškarce i žene na ovome svijetu stvorio. Zato se bojite Allaha onoga s čijim imenom jedni druge zaklinjete i rodbinske veze ne kidajte, zaista Allah dobro vidi sve što radite. O vjernici, istinski se Allaha bojite i ne umirite osim kao muslimani. O vjernici, bojite se Allaha i samo istinu govorite. Ako tako budete radili, on će vaša djela dobra primiti, a loša će vam oprostiti. A onaj ko se Allahu i poslaniku njegovu pokorava, taj će velikim uspjehom uspjeti. Govorimo o tematici vjerovanja. Tema ovog kursa jeste kako doći do Allaha uzvišenog. Kako postići da tebe kao osobu, kao tijelo, kao dušu, kao riječi i djela primi uzvišeni Allah, gospodar svjetova. Zato ćemo početi sa prvim temeljem. Sa ugovorom koji je uzvišeni Allah dželešanu i obećanjem dao Ademu alejhi selam kada je protjeran iz dženneta. Rekao je uzvišeni Allah dželešanu: "Wa qala ihbita minha ba'dukum li ba'din adu." I on reče, kada je Adem počinio grijeh, on reče, to jest uzvišeni Allah: silazite iz njega. I jedni drugima ćete neprijatelji biti. Dio mufessira smatra da se ovo odnosi na Adema i Iblisa, to jest džini i ljudi će vječno do sudnjega dana biti neprijatelji, šetani i ljudi. Dok drugi smatraju da se ovo odnosi na Adema i da se misli na njegovo potomstvo. Jedni drugima će neprijatelji biti do sudnjega dana. Fa imma yati yanakum minni hudan faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. I znajte da će vam od mene dolaziti uputa. Pa kogod bude slijedio tu uputu, neće zalutati i neće nesatrniti. To je Allahovo obećanje.
وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A onoga ko se okrene od moje opomene i upute, da ćemo da proživi težak i tegoban život, a na sudnjem danu proživjet ćemo ga slijepa. Kada rabbi lima hašerteni ama, vakad kuntu basira. On će reći, gospodar moj, zašto si me proživio slijepa kad sam vidio na dunjaluku? Kale kedalike tetke ajatuna fenesiteha, va kedalike lijome tunsa. A Allah će mu reći, to je zato što su ti dolazili moji ajeti, a ti si ih zaboravljao kao da ne postoji, okretao se od njih, tako ćeš i danas biti zaboravljen. وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ. A tako ćemo kazniti svakog onog ko u grijehu pretjera i ne bude vjerovao u ajete gospodara svog. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى. A trebate znati da je ahiretska kazna i žešća i dugotrajnija. Vratimo se na ajet. Uzvišeni Allah dželešanuhu protjeruje Adema, Havu i njegovo potomstvo samim tim iz dženneta. I daje obećanje. Ugovor koji ima dvije strane. Dio na koji se uzvišeni Allah obavezuje i dio koji trebaju ljudi da ispune. Dio na koji se Allah obavezuje glasi: فَإِمَّا يَتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى. Od mene će vam dolaziti uputa. Kažu mu fesiri, dolazit će vam poslanici i objave. Znači, uputa za nas danas je Muhammed, alejsalatu vesselam, odnosno njegov sunnet, za koji se jasno zna gdje je zabilježen, počeoći sa Buharijevom zbirkom, Muslimovom zbirkom, četiri sunena i drugim validnim zbirkama gdje je sačuvan poslanikov sunnet, i Kur'an kao objava, evo ga. Kur'an kao dio Allahovog obećanja koje je dao Ademu za njegovo potomstvo, to jest i nam. Femeni tebe ahudaj. Ha. Sad dolazi dio koji mi moramo ispuniti. Pa ko bude slijedio moju uputu, kaže uzvišeni Allah, to jest Kur'an i poslanika, ela jedinu varajško, neće zalutati. Neće zalutati u čemu? Znači, ajet nije precizirao neće zalutati u vjerovanju, recimo. Neće zalutati u postupcima, neće zalutati u međuljudskim odnosima, ne. Ostavio je uopšteno, što znači da podrazumijeva sve moguće aspekte i dimenzije čovjekovog života. Tako neće zalutati u vjerovanju. Ko se bude držao Kur'ana i upute poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne može biti da čini širk. Čovjek može činiti širk samo iz dva razloga, ili iz neznanja, ili iz zle namjere. Ne može zalutati u vjerovanju. Ne može zalutati u ibadetu. Ibadet će ostati sačuvan kako ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prakticirao do kıyametskog dana. Prihvatit će ga ko će prihvatiti, odbit će ga ko će odbiti. Ne mogu zalutati ni u međuljudskim odnosima. Neće moći ni jedan čovjek do kıyametskog dana reći: šerijat nije zabranio kavetu. Šerijat nije zabranio blud. Šerijat nije zabranio prevaru. Samo je pitanje, slijediš li ili ne slijediš. Ali nećeš zalutati. Vala ješka. Znači, nećeš zalutati na dunjalku i neće čovjek biti nesretan na ahiretu. Šta znači biti nesretan, odnosno da ne bude nesretan? To jest, neće gorjeti u džehennemskoj vatri. Znači, neće gorjeti u džehennemskoj vatri. To znači biti nesretan. Zato Abdullah ibn Abbas kaže ovdje:
neće zalutati na dunjaluku i neće biti nesretan na ahiretu. I također je od njega se prenosi da je rekao, ovim ajetom Allah se je obavezao da će na pravi put izvesti svakoga ko bude držao se njegove upute, objavi, i neće, spasit će ga na ahiretu, neće biti, neće gorjeti u vatri na ahiretu. To je ono što je Allah dželešanu obećao Ademu alejhiselam, njegovom potomstvu, i onda su nakon Adema poslanici dolazili jedan za drugim u nizu i stalno su ljude vraćali i podsjećali na ovo obećanje, na ovo pravilo, na ovu potrebu. A nakon naših poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je posljednji, ulema je dobila taj veliki zadatak i veliki teret da preuzme obavezu vjerovjesnika i da ljude vraća na ovaj ugovor, na ovaj dogovor. Kao što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Al ulema warathatu al-anbiya", kao što kaže sallallahu alejhi ve sellem, ulema su nasljednici vjerovjesnika u ovom umetu, naravno. Ali za onoga koga uzvišen, ko se okrene od ove upute, Allah dželešanu kaže da će teškim životom živjeti. Komentatori Kur'ana, mufessiri, govorili su mnogo o teškom životu. Ali svi se slažu, kad sve sabiriš, da taj težak život odnosi se na tri dimenzije, na tri etape. Svaka koja dolazi je teža od ove prve. Prvi težak život, tijesan život, je na dunjaluku. Zapamtite dobro. Nemojte da vas zavara sjaj i blještavila koji posjeduju oni koji ne vjeruju u uzvišenog Allaha. U dušama svojim, u srcima svojim, to su ljudi duboko nesretni. To je 100% sigurno. Materijalno bogatstvo je potrebno za čovjeka. I ono je dio čovjekove sreće. Zato što poslanik sallallahu kaže, u sreću se ubraja. Znači, dio sreće je da čovjek ima lijepu kuću, da ima udobnu jahalicu, da ima dobru ženu i tako dalje. Nabrojio je 4-5 stvari, niz hadisa. Ali to nije sva sreća. Prava sreća se krije da se čovjek veže za svoga stvoritelja i da sa njim ima dobru komunikaciju i dobar odnos kroz ibadete, kroz spominjanje, kroz osjećaje i tako dalje. I na to se odnosi hadis kudsi u kome uzvišeni Allah dželešanu kaže: ko mene nađe, našao je sve. Ko izgubi mene, izgubio je sve. To je prava sreća. I morate praviti razliku jednu između sreće koji je duboko ukorijenjen osjećaj u duši i između zadovoljstva koje je kratkotrajno. Oni koji u Allaha ne vjeruju, njegove ajete, oni osjećaju ta kratka zadovoljstva. Čim to zadovoljstvo prođe, oni u svojim dušama osjećaju još veću tamu, još veću rupu, još veće crnilo. I onda se trude da ispune tu prazninu stvarima koje samo još više pravi veći jaz između njih i njihovih duša. To je razlika između vjernika i nevjernika. Oni nisu sretni unutra, ali osjećaju kratka zadovoljstva. Vjernik je sretan i zadovoljan unutra, makar osjećao kratke tuge i bolove kroz svoj život. Kaže Ibn Kajim za Ibn Tajmiju: vallahi, nisam vidio čovjeka koji živi težim životom, prođe i po 5-6 dana da ne pojede koru hljeba. Ali nisam vidio čovjeka da je ljepši, zadovoljniji i sretniji živio od njega. Nikada materijalno zadovoljstvo nije mjerilo sreći. Wallahi, vidiš ljude,
Pa to je tuga jedna koliko su oni tijesni. Koliko su oni tako nekako oko sebe isijavaju negativnu energiju da čovjek ne bi s njima sjeo. A dođeš čovjeka koji je siromah, ima penziju 290 maraka, minimalac. Ali ti kad sediš s njim, osjetiš nekakvu blizinu, bliskost, nije ti teško sa njim sjediti, nema neke tegobe uz njega i sa njim itd. To su stvari koje dolaze sa imanom, to su stvari koje dolaze sa vjerom u Allaha dželle. U Allahi čuješ ljude imaju penzije, recimo 800 eura, 1000 eura, oni se više boje za, i više se viđaju za svoju egzistenciju nego naš neki čovjek koji ima, nema ni 100 eura penzije. Eto, nek ima 150 eura. Odakle taj strah? Šeitan se ukorijenio u njihovim životima. Eš šeitanu ja idukum u fakra, vallahu ja idukum magfirate minhu a fadla. Šeitan vas plaši siromaštvom, a Allah vam obećava oprost od sebe i brojne blagodati. I zato ti ćeš naći ljude koji ne vjeruju u Boga, vječiti pesimisti. Ma kakvo god da mu je stanje, on vozi auto mašala, ima kuću mašala, opet on nečega uvijek strahuje, uvijek mu nešto fali, uvijek je u nekoj trci, nikad mira da uživa ono što ima. I zato Ibn Tejmije kaže, vallahi, šta god bude razlog da se čovjek okrene od Allaha, Allah ga kazni time zbog čega se okrenuo od njega. Učini da mu to bude kazna još na ovom svijetu. I oni se okrenu tom gomilanju bogatstva, trkčanjem za zaradom, zaborave i na namaz, zaborave i na vjeru, zaborave i na i onda Allah da takve oči, takve duše nikada nisu site, uvijek su u nekim strahovima, u nekim nedoumicama i ne mogu uživati onome što imaju. Zato ko nađe uzvišenog Allaha u svom životu, našo je sve. Ako ne nađe, subhanallah, evo uzmite primjer, za mene je zaista ibret, ja svakom preporučujem da čita knjige Munira Gavranka Petanovića. Allah mu se smije. Život tog čovjeka je zaista poučan. Od svojih mladih dana on je prolazio kroz kušnje ogromne i strašne zbog islama, kao mladi musliman. Ogromne kušnje. Kroz te praktično logore koji su bili tada u to vrijeme. Prošlo je sve. Kad je fino to završio, služio tu kaznu, postaje invalid. Razboljeva se teško. Ostaje invalid do svoje smrti. Pred sami rat počinje strahovati za svoju djecu, počinje mu proganjati djecu. To je veće iskušenje čovjeku ponekad nego njega. On više čovjek više voli da njega neko uznemirava nego djecu. Pa je proveo rat u Sarajevu. Cijelo vrijeme. Ali njegova pisanja koje je on pisao, posebno knjiga Mladi mjesec će opet sjati, tako odiše jednom iskrenošću, jednom dubokom vezom sa Allahom Dželešanom, tako da jednu noć opisuje, kada su ga isprebijali, sav je bio u krvi, slomljena dva rebra, leži pored WC šolje u neuslovnim uslovima, pije vodu iz te WC šolje gdje svi mokre imaju zatvorenika puno. A on kroz prozočići opisuje kako gleda u nebo i kako je osjeća neopisivo zadovoljstvo zato što osjeća blizinu uzvišenog Allaha i zna da ga te kušnje čiste i približavaju Allahu. I sečde koje je tada činio
opisuje ih da su bile veoma, veoma duge i duboke. Ta iskrenost, ta dubina, je zaista nešto što se teško može li, ali može se dok učiti kroz pisanje, on je bio izuzetno nadaren kada u pitanju tog opisivanja, a iskrenost ima u tome udjela da čovjek zaista opisuje. I eto, Allah je dao tom čovjeku da zadnje, što bi rekao, djelo pred samu smrt, 94. Allah je odredio da ode na hađ kao posljednje djelo i presele poslije hađa. Omogućio mi, znači, i to, i taj dio, i taj brat. Zato taj dio da se čovjek veže za svoga stvoritelja, za Allaha dželešanu, putem ibadeta, putem zikra, putem učenja Kur'ana, putem tih dugih sečdi. Čak ulema, dosta ulema je dozvoljava i da ne mora biti, ne moraju dove biti na arapskom jeziku. Sečdi na bosanskom jeziku. Kažeš, ja Rabbi, ja sam došao sa svim svojim grijesima, radio sam to, ali ja drugog Boga nema. Ja moram tebi opet doći, tebi se vratiti, od tebe tražiti, jer drugog Boga osim tebe nema. I to čovjek kad dođe, kaže i prizna, to je Allahu draži, da bilo kakvog ibadeta Božnjaka i slično, ono se njegov rog vrati. Lallahu ašeddu farahan bi teubeti abdihi, min ahadiku fjardi faratim, i tako dalje. Allah se više raduje povratku svoga roba njemu, nego jedan od vas što se obraduje kad u pustini izgubi svoju devu na kojoj mu je hrana i piće i sve, i onda legne pod jedno stablo, preda se sudbini, kaže gotovo je, umirem i završao. A onda se probudi i pored sebe ugleda svoju jahalicu sa hranom, sa pićem i sl. I onda od silne radosti kaže, Allahu moj, ja sam tvoj gospodar, a ti si moj rob. Pogriješi od silne radosti. Tako se uzvišeni Allah dželešanu raduje svome robu. Kad mu se stalno na novo vraća, kad ga stalno na novo moli, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kada se čovjek približi Allahu za pedalj, ti napraviš jedan pedalj prema Allahu dželešanu. Allah dželešanu se tebi približi za povlaticu. I zato tvoj ibadet, tvoja dva rekata je koraka približavanju. Znaj da se Allah dželešanu te približio duplo. Pa kad se čovjek približi za podlakticu, Allah se približi za rukohvat. Kad čovjek krene prema Allahu hodeći, Allah ide prema njemu žureći. Kad čovjek ide žureći, Allah dželešanu prema njemu trči i tako. Uvijek više. Zato ne treba propustiti te prilike. Ne treba propuštati te prilike. Svaka nova prilika je novi dan. Ja sam skoro sjedio sa jednim čovjekom koji je u Zenici privrednik i ima svoju firmu, praktično bavi se određenom proizvodnjom i dobro posluje. I on kaže sljedeće. Ja se svako jutro budim radostan i vesel što idem na posao. Zato što idem na posao koji volim. A ja onda pomislim spavno. Čovjek se raduje zato što ide na posao koji voli. To je u redu, to je lijepo. Ama čovječe, zar je naš iman toliko u petama da nama nije drago kad ujutru sunce ili kad zora grani da smo se probudili, da slavimo svoga gospodara, da klanjamo, da mu se obraćamo. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad god bi se probudio, rekao bi, alhamdulillahi ladzi ahyani ba'da ma amata. Hvala Allahu koji me je probudio nakon što me je usmrtio. To jest spavao. Zahvaljivao je Allahu dželešanu. Radostan se budio za novi dan i tako dalje. I slušajte dobro, reći ću vam nešto. Dokle god čovjekova glavna misao kad se probudi ne bude
šta mogu ja uraditi ovaj dan da zadovoljim Allaha Dželešanu? I kad omrkne noć, kad dolazi, šta mogu ja u ovoj noći uraditi najbolje da zadovoljim Allaha Dželešanu? Neka zna da nešto sa njegovim načinom života nije u redu. Nije u redu. Mora biti prva riječ i misao uzvišeni Allah Dželešanu. Zadnja riječ i misao Allah Dželešanu. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi progledao, rekao bi alhamdulillah. Hvala Allahu koji me probudio. A zadnja riječ bila bismike Allahumma wa la tujambi wa bika arfa. S tvojim imenom, gospodaru moj, spuštam svoj bok i s tvojim imenom ga podižem. To je život. Zato vrijedi se potruditi. Pa kad bi probio i 10 godina u borbi sa samim sobom, ostatak života da uživaš u spomenu svoga stvoritelja, isplati se. A ahiretska nagrada je bolja i vječna. Wallahu a'lam, sallallahu alejhi ve sellem.